U svečanoj sali Dečijeg sela održano je šahovsko takmičenje na kome je učestvovalo 67 devojčica i dečaka iz Novog Sada, Vrbasa, Čuruga, Čeneja i Sremske Kamenice. Odigrano je 5 kola, najbolje plasirani učesnici u 4 kategorije su starije devojčice, prvo mesto, Matilda Navratil, od 2. do 4. Ivana Stanojević, Radmila Sali i Milica Antičević. U kategoriji mlađih devojčica pobedila je Anja Jovanović, dok su Lana Milošević 2. a Anđela Novković 3. Među starijim dečacima najbolji je bio Miloš Mačkić, potom Vanja Petrović i Jakov Petrić. Od mlađih dečaka pehar je dobio Milan Bečić, 2. je bio Stefan Knafelj, a 3. Konstantin Kostić. Specijalne nagrade dobili su najbolje plasirani predstavnici Dečijeg sela Jovana Ređepović i Petar Lukić. Za prva 3 mesta podeljeni su pehari, a i svi drugi učesnici dobili su prigodne nagrade i diplome. Ovo takmičenje organizovali su Novosadski šahovski klub Dame i Dečije selo iz Sremske Kamenice.